Principe zelenog dogovora poštuje i naš Savez za zaštitu životne sredine koji čini 40 kompanija i lokalnih samouprava kojima je ova tema u fokusu i koje su postavile tri osnovna prioriteta u radu. Jedan od njih je da se unapredi sistem obračuna i naplate naknada za zaštitu i unapređenje životne sredine. Trenutno se sprovodi analiza na tu temu koja će, nadamo se, uvesti transparentan i fair sistem u obračunu i naplatu ovih naknadi kako bi više sredstava iz ovog izvora stizalo u budžet i samim tim mogla se upotrebi za projekte i inicijative u ovoj oblasti. Drugi prioritet ovog saveza je da se uradi analiza za uvođenje depozitnog sistema za upravljanje ambalažnim otpadom u Srbiji. To je velika tema o kojoj se dugo razgovara. Ova analiza bi trebala da da okvir kako da se to uradi tako da bude na dobrobit svih. I treća se tiče otpada od hrane, koji je velika nevidljiv problem u Srbiji, jer se svake godine u Srbiji baci oko 250.000 tona hrane. To je otpad pre svega iz horeka sektora, ali iz javnog sektora, iz zdravstvenog sistema. Savez je pokrenuo inicijativu da se prikupi za početak 1.000 tona ovog otpada i da se pokaže kako njime da se odgovorno upravlja, odnosno kako da se on odlaže. To su inicijative kojima smo posvećeni, koje ćemo pratiti, sve zasnovano na onom što su glavni principi u našem radu, a to je javno-privatni dijalog, razgovor od koncepta same reforme i propisa i podrška do njegovog punog sprovođenja. Da bi ove inicijative mogle da se sprovedu, potrebno je da se pre svega povećaju izdvajanja iz budžeta za ove namene i to za nekih 500 miliona evra, odnosno za više od 1% bruto društvenog proizvoda, gde posebnu ulogu u celom ovom sistemu imaju lokalne samouprave, u čiju korist bi išao dobar deo ovih sredstava koja se izdvajaju za ove namene.